A u Jablanici ponovo protest, građani, ali i radnici Gikila iz Lukavca te predstavnici sindikata hemije i nemetala Federacije BiH okupili su se nezadovoljni odgovorom vlasti na nesreću koja ih je zadesila 4. oktobra. Detaljnije će o protestima koleginica Sanela Gaković. Sanela, šta kažu građani, ali i ostali koji su se okupili na protestu? Gordana, prvo se naravno ovdje obratio jedan od radnika Željeznica Federacije koji je rekao da su oni samo inicijativno se okupili jer ih je sindikat napustio, znači iznevjerio ih, nije ih htio podržati. Ovdje su se okupili kako bi ukazali vladi Federacije da što hitnije mora riješiti ovu sanaciju pruge. Naravno, ovdje su prisutni, moramo reći, u većini predstavnici firme Gikila, odnosno sindikalne organizacije Gikila. Naš gost danas je gospodin Ermin Halilović, predsjednik sindikata. Evo, gospodine Ermine, ovdje ste se okupili zaista u velikom broju. Došlite danas. Tako i danas smo došli ovdje da podržimo stanovnike Jablanice, da podržimo radnike Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine, samim tim da damo vladi do znanja da Gikil, da Gikilu ta pruga treba, da je Gikilu ta pruga od velikog značaja, da Gikil trenutno trpi velike gubitke, da se što prije pruga sanira na tom dijelu. Koliki su ti gubice? Evo sad ste rekli trpi velike gubitke, koliki su oni i kako sad uopšte regulišete taj transport robe i, jer, pošto nema željeznice, normalno? Procjenjuju se do nove godine da će biti oko 10 milijuna maraka. Trenutno transport robe ide iz luke Bar željeznicom preko Srbije, gdje je dosta skuplje, i iz luke Ploče idu kamionima. Koliko su ovdje evo ljudi okupilo? Došli ste, čini se, s dva autobusa. Ovo je sramota za građane, prvenstveno Bosne i Hercegovine, za Tuzlanski kanton, za vladu, da samo Gikilu treba ova pruga, jer ovdje je stotinjak radnika Gikila došlo. Ako ova pruga ne bude bila sanirana u šta najkraćim roku, kako su obećali, Gikil će doći lopatama da radi. I kako je sad, recite mi, stanje? Kako funkcioniše firma? Trenutno proizvodnja nije upitna, ide oko prilike 70 peći, ali ako se u što kraćem roku ne završi, ja se bojim da nećemo doći da budu upitna radna mjesta, da ne budu upitne plate, jer sindikat je tu, neće to dozvoliti, borit će se za radnička prava, za egzistenciju radnika, za Gikil i tako dalje. Jeste pokušali razgovarati s nekim iz vlade, pokušali doći do nekoga, nešto riješiti, jer stvarno ovo predugo traje, 49. dan je danas. Predsjednica samostalnog sindikata grane Emi Nemetala Ivana Smajlović je poslala otvoreno pismo vladi Federacije, vladi kantona, gdje nije dobila nikakav odgovor. Tražili smo da se sastanemo sa nadležnim, da nam kažu kada će početi radovi, koliko će trajati, da znamo da smo upućeni. Hvala vam puno na ovome razgovor. Hvala, prijatno. Evo još da kažemo, na kraju radnice Željeznice Federacije su kazali da ukoliko vlada što hitnije ne sanira ovaj dio pruge, da će držati mirne proteste, da će im naravno rok od 15 dana, znači dalje će biti protesti ili će otići pred vladu Federacije. Toliko iz Jablanice. Hvala, Sanela.